Hristu. To nisu bolesti i prokletstva, to su mudrost i otkrivenja, čudesa i isceljenja. Ja imam nasledstvo u Hristu. To nisu beznađe i obeshrabrenje, to su rane Isusa Hrista, u kojima imam isceljenje. Pristup Otcu, otvoren put ka mome Tvorcu. Ista ta sila i mene stiže. Ja imam nasledstvo u Hristu, mesto sa Hristom u nebu, to je nad svakom silom i poglavarstvom. Nasledstvo Hristovo sad je moje. Ja imam nasledstvo u Hristu. Bože, daj da razumem to, da verom primim svakog dana, i to u Tvojoj sili živim.